Obaveza da kurban bude zdrav, da konzumiranje njegovog mesa prođe bez ikakvih negativnih posljedica je vjerska, ali i zakonska obaveza svake osobe koja učestvuje u tom postupku. Doktor veterine Mohamed Gladan iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane izdao je određene smjernice koje treba da se poštuju pri klanju kurbana. U domaćinstvu prvenstveno kurban bi trebali da zakoljemo sa osobom koja je profesionalna, koja zna kako se to radi. Naravno da je ta osoba i zdrava, da postupak kompletan klanja bude higijenski ispravan, da nakon klanja obezbjedimo da meso prođe određene temperaturne režime, da se ohladi, da se nakon hlađenja rasjeca. Naravno, to sve mora biti popraćeno koliko je god moguće visokim higijenskim standardima. Gospodin Gladan ukazao je i na problematiku odlaganja animalnog otpada, te poručio građanima da pravilno odlažu otpad, da ne bacaju po šumama i kontejnerima, jer na taj način su učesnici u širenju zaraznih bolesti i nastanku novih. Osvrnuo se i na organizovano klanje kurbana. Kao dugogodišnju praksu islamske zajednice da organizovano klanje kurbana u objektima koji su registrovani za tu djelatnost, znači to su profesionalne klaonice na kojima imamo planove samokontrole, imamo sve sisteme higijenskih mjera koje se provode, na kraju imamo i prisustvo veterinara, daje nam garanciju da na taj način možemo sigurno zaklati, odnosno dobiti ispravan kurban. Građani se posebno pozivaju na oprez prilikom nabavke, odnosno kupovine životinja namijenjenih za klanje kurbana, da zahtijevaju njihovu prateću zdravstvenu dokumentaciju. Obzirom da naša zemlja planira da postane članica Evropske unije, istaknuto je da ćemo morati prilagođavati naše običaje sa višim standardima higijene i brige o zdravlju čovjeka kako bismo obezbijedili sigurnost našeg stanovništva.